Sredo Pajić, potpredsednik gradskog odbora Demokratske stranke Srbije u Zrenjaninu na konferenciji za medije održanoj 12. marta, rekao je da članovi Demokratske stranke Srbije u toku predizborne kampanje nisu samo izlagali svoj program, nego i razgovarali sa građanima i slušali ih. Obišli smo svih 22 naseljena mesta na području grada Zrenjanina, sve mesne zajednice u našem gradu i posećenost tribina je bila vrlo velika u tim razgovorima, direktnim razgovorima sa našim sugrađanima. Podsetili smo se na period kada je od 2004. do 2008. godine na čelu naše vlade bio dr. Vojislav Koštunica. Podsetili smo se naših zarada koje su u to vreme iznosile 430 evra, danas su za četvrtinu manje. Podsetili smo se da je u tom periodu 13% ljudi svega bilo nezaposlenih, danas je to 25,6% ili prevedeno brojkama preko 500.000 nezaposlenih je više. Republički budžet je u tom periodu i jedino u tom periodu imao suficit, dok smo danas prinuđeni da uzimamo kredite da bi rešili deficit na nivou budžeta. Podsetili smo se i da je obilaznicu, znači oko našeg grada Zrenjanina koja je toliko potrebna, započeo i jedino što je uradio dr. Vojislav Koštunica. Znači od Novosadskog puta do Mihajlovačkog puta, 4 ili više od 4 kilometra je izgrađeno jedino u tom periodu. Naša velelepna hala sportova, kristalna dvorana, kako je zovemo, bila je domaćin velikih takmičenja i opet vas podsjećamo da je najvećim delom bila izgrađena u periodu između 2004. i 2008. godine. Demokratska stranka Srbije je protiv ulaska u Evropsku uniju i protiv promene Ustava Republike Srbije. Evrofanatici, ne znam na čemu to temelje, nas zovu evroskepticima. Ne, nismo evroskeptici, mi samo želimo da kažemo da je većina i da pokažemo da je većina Srba protiv ulaska u Evropsku uniju, da je svega 20% za, da je većina, gotovo 70% protiv ulaska u NATO pakt koji je uslov za ulazak u Evropsku uniju, da je cena ulaska previsoka, da je naša oslabljena privreda tokom sankcija, pogubnih sankcija, tokom bombardovanja, nije u stanju da bude konkurentna evropskim proizvođačima i da će naše tržište preplaviti evropska roba ili iz Evropske unije, a naši proizvođači će biti u još težem položaju. Građani nisu spremni da prihvate ono što Evropska unija nudi, a DSS-u je bitan svaki građanin uvek, istakao je Sredo Pajić.